Inače, moj ime je Rogić Viktor, igram stoni tenis za ekonomski fakultet. U Zekomen sam učestvovao na tri ekonomijade na kojim smo osvojili dva druga i jedno treće mjesto. Prva ekonomijada je održavana u Budvi na kojoj sam bio prisutan, druga u Grčkoj, treća u Bugarskoj. Na svakoj smo zabilježili dobar rezultat. Čestitam Ekomenu jubilej, nadam se da će nastaviti ovim tempom u budućnosti.